Dobroveče, dobrodošli u novo izdanje emisije Ekonomika. Ja sam Sara Slipčević i u narednim minutama provešću vas kroz pregled najznačajnijih događaja koji su obilježili svet privrede, industrije i bankarstva u sedmici na izmaku. Ostanite sa nama i budite informisani. Uz novu banku ne morate više da sanjate o novim uređajima. Dostupni su vam po povoljnim kamatnim stopama već od 4,39%. Kamatne stope su fiksne, a rokovi otplate su do 15 godina. Bez zajmaca i hipoteke odobravamo kredite do 50.000 KM. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona KM. Nova banka za dobra, nova vremena. Poreska uprava Republike Srpske obavještava poreske obveznike da je u toku dostavljanje poreskih računa za porez na nepokretnosti za 2015. godinu na prijavljene adrese vlasnika nepokretne imovine u Republici Srpskoj. Poreski obveznici koji ne zaprime poreski račun za 2015. godinu putem ovlaštenog dostavljača pošte, isti mogu podići na šalterima poreske uprave, odnosno područnim jedinicama poreske uprave Republike Srpske kojima pripadaju. Dospijeće plaćanja prve rate ovog poreza je 30. jun tekuće godine i ne može biti manja od polovine iznosa sa poreskog računa, dok se druga rata do kompletnog iznosa treba uplatiti do 31. decembra 2015. godine. Poreska uprava apeluje na obveznike poreza na nepokretnosti koji nisu izmirili obaveze za tri prethodne godine da bez odlaganja izvrše uplatu utvrđenog iznosa poreskog duga. Protiv poreskih obveznika koji nisu izmirili obaveze u roku i na način utvrđen zakonom o porezu na nepokretnosti, poreska uprava će preduzeti mjere prinudne naplate izvršenjem na novčanim sredstvima, odnosno na pokretnoj i nepokretnoj imovini dužnika. Vlada Republike Srpske utvrdila je 6 izmjena zakonskih rješenja, između ostalog i akcioni plan za suzbijanje sive ekonomije u Srpskoj. Pojašnjavaju da je najveći problem neregistrovana djelatnost, rad na crno, neregistrovani promet, ali i nedovoljna saradnja kontrolnih organa Republike Srpske i lokalnih zajednica. Svi ovi problemi trebali bi da budu riješeni izmijenjenim novim zakonskim rješenjima, poručuje ministar financija Zoran Tegeltija. Definisali smo da radnici mogu da počnu da rade u bilo kom preduzeću, bilo kojoj trgovinskoj, zanatskoj ili bilo kojoj drugoj radnji, tek nakon toga što budu prijavljeni u poreskoj upravu i dobiju identifikacijnu karticu. U vladi najavljuju i sankcije za neprijavljivanje djelatnosti radnika, što bi moglo dovesti do zatvaranja privrednih subjekata. Što znači da oni koji budu imaju radnike na crno, tretirat ćemo i također kao na registrarnu djelatnost. Cilj ovih svih mjera jeste prije svega da se zaštite radnici i da dobiju svoje prava i da zaštitimo dobre poslodavce koji imaju registrovanu djelatnost prijavljene radnike od onih koji to nisu. Akcioni plan suzbijanja sive ekonomije trebao bi da bude proširen sa još nekim zakonskim rješenjima. Direktorica Poreske uprave Srpske Zora Vidović naglašava da je tim dokumentom predviđeno zajedničko djelovanje inspekcijskih organa, čiji rad će pratiti i koordinacijno tijelo. Također smo predložili u izmjeni zakona o državnim službenicima, koji će naravno biti u narednom periodu predmet izmjene, da svi inspektori za koje se dokaže korupcija ne mogu više nikad da obavljaju posao inspektora bez obzira na koliko vremena su osuđeni. Data su i veća ovlaštenja inspektorima, tako da u slučaju da inspektor u toku svoje kontrole otkrije nedozvoljene aktivnosti, on ima pravo da zatvori privredni objekat na najmanje 15 dana. Ukoliko inspektor u toku svoje kontrole konstatuje da neko radi nelegalno, što znači neregistrovano, inspektoru se daje pravo da konfiskuje, oduzme svu robu i sve predmete koji predstavljaju tu djelatnost. Kako je najavljeno, posebno će se kontrolisati prijavljivanje radnika i djelatnosti, a planirano je i usavršavanje inspektora, kao i da svi budu sertifikovani svake 4 godine. 100 dana rada Vlade Republike Srpske bio je povod da aktuelni saziv Vlade Srpske na čelu sa premijerkom održi tematsku sjednicu. Ista je održana u najmlađoj opštini Srpske u Stanarima.
Sjednicu su, pored domaćina, rukovodstva opštine Stanari, prisustvovali i načelnici opština Teslić i Petrovo. Razgovarano je i o situaciji u tim lokalnim zajednicama, kao i saradnji vlade srpske i lokalnih samouprava. Vlada Republike Srpske u prvih 100 dana rada u ovom sazivu utvrdila je prvi set reformskih zakona, a već sutra će usvojiti i drugi, te ga uputiti u Narodnu skupštinu Republike Srpske, poručila je premijerka Željka Cvijanović. Nakon toga paralelno se inače i radi na trećem setu zakona koji bi trebali opet uskoro da se nađu u parlamentarnoj proceduri i da će u okviru tog trećeg seta zakona zaista biti velika ili krupna pitanja. Jedna od tih stvari jeste svakako zakon o stečaju, dakle to ono što nam sljeduje da uputimo u parlament sljedećeg mjeseca sigurno. Predsjednica vlade Srpske u odvojenom sastanku razgovarala je sa predstavnicima opštine Stanari. Tom prilikom istaknuto je očekivanje da budžet opštine Stanari bude usvojen polovinom juna, a do tada će na snazi biti odluka o privremenom finansiranju. Jasna je poruka kako građanima opštine Stanari, tako i javnosti Republike Srpske, da vlada Republike Srpske i tekako vodi računa o svim građanima Republike Srpske, pa proizilazi iz toga da najmlađa opština Stanari, gdje za početak zaista je treba posložiti mnoge stvari, uvesti u okvire, uvesti u sistem, držati se procedure zakona i to će tako i biti. Tematskoj sjednici vlade prisustovali su i načelnici opština Teslić i Petrovo. Ovu priliku su iskoristili da pokrenu nekoliko pitanja bitnih za funkcionisanje ovih lokalnih zajednica. Prije svega odnosi se na neka pitanja upućena prema resornim ministarstvima, kad su u pitanju infrastrukturni problemi vezani za regionalni put koji prolazi kroz Teslić, zatim sanaciju šteta od poplava koja je također nanijela značajne štete i opštini Teslić, kao i neka druga pitanja. Neke odgovore sam danas dobio, s njima sam zadovoljan, neke ćemo zajedno u saradnji sa resornim ministrima u narednom periodu rješavati i mislim da u praksu mogućnosti direktne komunikacije načelnika opštine sa vladom Republike Srpske treba nastaviti. Ja sam kandidovao nekoliko pitanja i problema vezano za opštinu Petrovo i stanovnike opštine Petrovo. Moram da kažem da sam jednim dijelom zadovoljan, odgovorom u drugom dijelu. Očekujem u narednom periodu da ćemo riješiti ove pitanja i probleme. Razgovarali smo o radu Fonda solidarnosti, o infrastrukturnim problemima nastalih tokom prošlogodišnjih elementarnih nepogoda. Moram da kažem da sam zadovoljan današnjim sastankom. Vlada Srpske raspravljala je i o aktivnostima u otklanjanju šteta prouzrokovanih prošlogodišnjim poplavama. Načelnici opština Stanari, Teslić i Petrovo informisani su da će sutra biti održana sjednica Upravnog odbora Fonda solidarnosti, koji će se prioritetno baviti pitanjem izgradnje 150 kuća koje su stradale u klizištima, a koje vlada Srpske gradi sa lokalnim zajednicama i UNDP-om. Novoimenovani ministar vanjske trgovine i ekonomskih odnosa u Vijeću ministara BiH, Mirko Šarović, kazao je novinarima da kao ministar koji je ranije bio gotovo 2 godine na čelu ovog ministarstva zna koji su prioriteti i potrebe. To je, dodao je on, pitanje evropskog puta BiH, ispunjenje uslova za izvoz BiH proizvoda u Evropsku uniju, podrška domaćoj proizvodnji, povećanje konkurentnosti zemlje uopšte, lakoće poslovanja, ekonomskih sloboda, privlačenje investicija i niz drugih pojedinačnih odluka. Mi smo u obavezi do 12. aprila da dostavimo odgovore na koji način ćemo kroz izmenu zakonodavstva uspostaviti to centralno tijelo, odgovorno tijelo, kako će se ono zvati, na koji način će one upravljati u ovom komandnom lancu čitavim sistemom. I u tom smislu, čak i evo rekao bih do jučerašnjeg dana, imali smo sastanke više radnih grupa koje su radile po ovom pitanju, uključujući i stručnjake iz entiteta, i mi ćemo, ono što je najvažnije, mislim da smo došli do odgovarajućeg rješenja koje ja naravno sada neću govoriti u detaljima, ali ono što je jasno, do 12. aprila, možda čak i sutra, FEVO misija u Dublinu dobit će od nas jasan odgovor da je Bosna i Hercegovina spremna da uspostavi centralno odgovorno tijelo i da ide u izmjenu ključnih zakona na nivou Bosne i Hercegovine kojih se tiče ova problematika, u prvom redu
zakon o veterinarstvu Bosne i Hercegovine, zakon o poljoprivredi i zakon o hrani na nivou Bosne i Hercegovine, ali u ovoj prvoj fazi posebno zakon o veterinarstvu i te ključne odredbe koje će garantovati realizaciju ovog projekta onako kako to vidi Brisel i Dublin, bit će dostavljeni u odgovarajućoj formi. Zahtjev Elektroprivrede Republike Srpske za poskupljenje električne energije od 19% izazvao je nevjericu kod sembirskih privrednika, koji su umjesto ovog poreza od vlade očekivali olakšice u poslovanju kroz set reformskih zakona. Privrednik Đorđe Slavinjak uputio je otvoreno pismo vlade Republike Srpske i Privrednoj komori u kojem izražava nezadovoljstvo najavljenim poskupljenjem struje i odnosom prema proizvodnim firmama. Oko 130 predloga je Privredna komora zajedno sa Unijom poslodavaca podnijela vladi za olakšanje privredi da bi ona mogla egzistirati i razvijati se. I dok su privrednici čekali dobru vijest, evo šta su dočekali. Dok smo mi to tako očekivali, pojavi se neprijatna vijest od agencije, regulatorne agencije za električnu energiju, da je očekio da će se usvojiti povećanje cijene električne energije i to 10% za domaćinstva i 19% za privredu. To je za nas bio zaista šok. Jer znate što znači 19% za privredu? Kad su naše marže ograničene, veoma male, kad se mi borimo sa nekim minimalnim pozitivnim rezultatima, samo da bismo opstali. Iz Privredne komore kažu da u godini koja je od strane vlade proglašena za godinu podrške realnom sektoru, najavljeno poskupljenje struje znači direktan udar na proizvodnju. Mi smo a priori protiv svakog povećanja, prema tome da li se radilo o 19% ili se radilo o 9%. Mislimo da je enormno visoko povećanje predviđeno za privredne subjekte. Naša zalaganja u Privrednoj komori su išli u pravcu da se izjednače cijene struje za domaćinstva i privredne subjekte, jer je cijena roba kao i svaka druga roba ima svog kupca i svog potrošača i upravo tako treba se ponašati prema onim koji troše dosta tog energenta. Ne mogu biti kažnjeni oni zbog toga što imaju troše više, odnosno trebali biti nagrađeni zato što troše više tih energenata. Smanjenje ukupnih stopa doprinosa od 1,4% i povećanje električne energije od 19%, računica je vrlo jasna. Privrednici će umjesto olakšica biti izloženi još većem trošku. Konkretno u Spektar Drinku na neki 70 zaposlenih po našoj analizi, mi bismo dobili olakšicu sa onih 1,4% smanjenja doprinosa u visini 7.000 maraka godišnje. A na nekih naših 100.000 maraka potrošnje električne energije u prethodnoj godini dobili bismo oko 19.000 maraka povećanje doprinosa. Kada se to izračuna jedna druga, znači mi smo u velikom negativnom bilansu u ovoj situaciji, pa ne mogu da se sjetim jednog kolege koji je nedavno reagovao iz Unije poslodavaca na najavljene olakšice, rekao nemojte molim vas nikakvih više olakšica, nama je dobro i ovako. Fiskalni i parafiskalni nameti su toliki da su glavni uzrok gašenja nekoliko velikih firmi u Bijeljini, upozoravaju iz Privredne komore. Prije svega tu mislimo na različite namete koje se pojavljuju u obliku raznih taksi, obaveza, uvjerenja, izdavanja potvrda i tako dalje, isticanje firme, obilježavanje i niz drugih tih parafiskalnih nameta koji su evo za neko srednje preduzeće, da tako kažem malo ili srednje preduzeće, kreću između 30 i 50 hiljada maraka. Zbog loše privatizacije i neodgovarajuće podrške u Bijeljini je ugašeno više preduzeća, a bez posla je ostalo nekoliko hiljada radnika. Likvidirani su ili u stečaju Kurjak, Zenit, Panaflex, Gikrad, Sembirka, Stolar, Grafosemberija, a ne radi ni fabrika šećera. Prema podacima područne privredne komore, prije rata je u Sembiri bilo zaposleno oko 12.000 radnika u realnom sektoru. Danas ih u Bijeljini nema ni 2.000. Uzavrela atmosfera vladala je tokom prezentacije izvještaja o radu banjalučkog gradonačelnika. Sam Slobodan Gavranović pravdao se da je u prethodnom periodu učinjeno maksimalno koliko su to prilike dopuštale, što je dodatno razljutilo opoziciju koja se pozabavila statističkim pokazateljima koji su okarakterisani kao katastrofalni. Izvještaj o radu banjalučkog gradonačelnika Slobodana Gavranovića je jedno veliko ništa. Na brzinu sklepana lektira u kojoj nema ni jednog egzaktnog podatka, osuli su paljbu iz opozicionih redova Gradske skupštine.
koliki je deficit, koliko je koja služba trošila, da li su načelnici ispunili normu, ako nisu, da li su sankcionisani. Ljuti to poručuju, pitanja su na koja odgovor nisu mogli pronaći u ovom dokumentu, tako da je priznaju svaki dalji komentar suvišan. Kao i na to da su radnici banjalučke administracije među najbolesnijim u Srpskoj, što je upozoravaju, postalo do te mjere upadljivo da je postalo smiješno. Probleme jeste istakao gradonačelnik u dijelu radnika, ali ga to nije sprečavalo njega i sve njegove koalicijane partnere SNSD, DNS i Socijalističku partiju da u tok kampanje zapošljavaju ljude. I sad imate sljedeću situaciju da je abnormalan broj velik zaposlenih radnika u gradskoj upravi, a efekti znači njihovog zapošljavanja nikakvi, jer on sam ističe da čim dođe do nekoga problema u radu, odmah bježe ljudi na balovanje. Znači, oni trebaju pristupiti drugačijoj organizaciji, a ne ići zapošljavati nove koji odmah odu na bolovanje. I to se on treba zapitati kao gradonačelnik zašto toliki radnici idu znači, na bolovanje. Osim izvještaja o radu, opozicije zasmetao i projekat tehnološkog biznis parka u Ramićima, kojeg posporno nazivaju katastrofom. Privredni giganti su mahom, kažu, svi uništeni, poslovne zone bujaju kao gljive poslije kiše, a para ni na vidiku. Ni oni sami, kažu, ne znaju šta bi grad trebao uraditi sa 30 miliona maraka vrijednom starudijom, koju čine uređaji za proizvodnju hladno valjane trake, te druga također namjenska postrojenja. I sada se ne zna kud dalje. Sada je došao trenutak da se nešto novo radi, sad je došlo do toga da treba taj prostor na određen način prodavati i krčmiti tu imovinu. Ako će to raditi, ne kažu i to, mi nemamo ništa protiv, ali nek se kaže, ako to vredi, kako oni kažu 30 miliona, pa prodajte to 30 miliona da neko to uradi. Jer mi ne vjerujemo da će se naći partneri u ovakvom ambijentu koji se nalazi u Banja Luci, Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Ambijent je nepovoljan i niko neće doći po bilo kojom osnovu ovdje da radi. Nakon opozicije pred kamere je stao i sam Gavranović, koji je očekivano branio poteze banjalučke administracije, podrška građanima tokom majskih poplava prošle godine, sanacija posljedica klizišta i rekonstrukcija nekih infrastrukturnih projekata u kombinaciji sa drastičnim padom prihoda, stvari su na kojima su se tvrdi gradski oci pokazali, ali koji su im mišljenja je oduzeli vrijeme kako bi se pozabavili i drugim pitanjima. Branio je tehnološki biznis park koji tvrdi tek treba da zaživi. Znamo tačno šta je od infrastrukture tamo još što trebamo uraditi i tih 1.800.000 kreditnih sredstava prije svega biće utrošeno na rekonstrukciju infrastrukture i stavljanju u pogon da kažem cijelog prostora. Za dalje aktivnosti naravno da će se obezbeđivati sredstva kad je riječ o javnoj infrastrukturi isključivo iz budžeta, ali moram da kažem da je tamo na tom lokalitetu sada i sa ulaganjem ovim koje ćemo imati ovih para kreditnih sredstava od 1.800.000 koje imamo već obezbeđena i na računu. Mislim da je taj prostor jedan od najopremljenijih u regiji infrastrukturom upravo za ovu vrstu sadržaja poslovnih koji se mogu razviti u jednoj poslovnoj zoni. Za razliku od Gavranovića koji smatra da će tehnološki biznis park tek opravdati investirani novac, iz opozicije poručuju da je to sve tek puka kozmetika jer bez promjene poslovnog ambijenta niko od ozbiljnih stranih investitora u Banja Luku neće doći. EFT rudnik i termoelektrana Stanari su najvažniji privredni resurs kojim raspolaže opština Stanari, ali i projekat od ogromnog značaja za cijelu Republiku Srpsku. Poruka je koju je premijerka Željka Cvijanović uputila nakon što je sa ministrima posjetila ovaj rudnik i termoelektranu. Interes vlade Srpske jeste da se cijeli projekat izgradnje termoelektrane završi u predviđenom roku, poručila je premijerka Željka Cvijanović, te naglasila da su investitori ovog projekta danas izrazili uvjerenje da će tako i biti. I zaista zadovoljstvo, dakle, svim ovim što mogu da vidim ovdje. Predan rad, jedan dobar organizacija, dakle, cilj postavljen, primit ćemo se tom cilju na kraju godine, evo, ali to je testna faza, ali tako sljedeće godine dakle, mi imamo subjekt koji ovdje funkcioniše. Zaista sam zadovoljna. Predsjednik kompanije EFT Vuk Hamović rekao je da izgradnja termoelektrane Stanari teče prema planu i da će ove godine početi prve isporuke električne energije, a da će već sljedeća godina biti godina normalnog rada. Centralu gradimo po planu, Stanari će ove godine biti na mreži, počeće prve isporuke struje, naredna godina je već godina normalnog rada. Ovdje trenutno radi nešto preko 1000 radnika, toliko otprilike negdje nešto oko 900 radnika će biti stalno zaposleno ovdje što u rudniku što u termoelektrani, dobrim delom iz Stanara i okolnih sela. Resorni ministri, ministar industrije, energetike i rudarstva, kao i ministarka za prostorno uređenje, građevinarstvo i ekologiju, poručili su da će cijeli projekat izgradnje termoelektrane i dalje imati podršku Vlade Republike Srpske i svih nadležnih institucija.
Na pripremnom ročištu u tužbi predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika protiv lidera SDS-a Mladena Bosića za klevetu, Bosić je u osnovnom sudu predao obimnu dokaznu dokumentaciju na osnovu koje tvrdi da je Dodik pokrao milione i da je profitirao u toku rata švercom. Na ročištu se danas umjesto predsjednika Srpske pojavio njegov advokat Goran Bubić koji nije davao izjave. Dodik se kasnije oglasio na vanrednoj konferenciji za novinare, poručivši da je sve laž i da dokazi protiv njega ne postoje. Ročište će biti nastavljeno 19. maja. Na način da se nabavna cijena od maloprodajne cijene razlikuje i za 300%, to se u običnom žargonu zove ratno profiterstvo. Znači, dok je stvarana Republika Srpska, dok su borci ginuli za Republiku Srpsku, Milorad Dodik se bavio švercom nafte i cigareta. Apsolutna je laž. Sin u mene nikada nije dobio kredit. Dobilo je preduzeće u kojem ima dionice. Ali to je laž. Znači nije dobio Igor, nego je dobilo preduzeće. A to što vi pokušavate, ili neko pokušava da oko toga pravi neku priču ili listu, to je neka druga priča. Da su htjeli da dokažu, onda bi pokrenuli oni. Oni parnicu, a ne bi ja pokretao parnicu. Prema tome, oni su ti koji nisu nikada imali hrabrost da uđu u proces, da tuže i da pokušaju da to dokažu na sud. Dakle, želim samo da kažem još jednom, mene će zastupati moj pravni zastupnik i vjerujem da će sud, shodno dokazima, naravno, a dokaza za ono što je gospodin Bosić tvrdio nema. Radnici Banjalučkog kosmosa koji su u štrajku još od decembra prošle godine i ponovo su protestovali peti put u posljednja dva mjeseca. Zahtjev je isti, isplata 15 plata uz upozorenje nadležnim da neće odustati od svojih zahtjeva. Lopovi! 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 Nema nikakvih pomaka u posrnulom banjalučkom preduzeću Kosmos, čak šta više situacija je dovedena na rub fizičkog sukoba, bar kada su u pitanju razgovori sa direktorom. I danas su radnici po ko zna koji put tražili da se objasni gdje završavaju novci od poslova koje ima ovo preduzeće. Direktor nije odgovorio, samo uvija priču gdje sam mu nakon toga na kraju sastanka rekao da sam čisto iznenađen, da mu se divim, da poslije toliko dana štrajka taj čovjek ne odustaje i da može istrpiti sve uvrede koje mu radnici kažu i može istrpiti ovo nezadovoljstvo više od pola ljudi u njegovoj preduzeću gdje je on direktor da ne radi. Radnici su sa protesta u Banja Luci ponovo pozvali istražne organe da provjere poslovanje Kosmosa. Sumnjamo o to da uprava firme ide ka rasturanju preduzeća. Oni uporno ne daju više nikakve plate, obaveze državi ne ispunjavaju, ne plaćaju socijalno, staž, struju, struja poskupljiva, oni najavljuju i dive se tome. Radnici su uz vižduke, izraze negodovanja te uz brojne transparente upozorili da je ovo jedan od najtežih Vaskrsa koji će dočekati bez plata. Ovaj Vaskrs će biti jedan od tužnijih Vaskrsa u našem preduzeću. Ne brine ova situacija mnogo vladu Srpske, bez obzira što je većinski vlasnik. Konačno, nakon sjednice organizovana je konferencija za novinare, a ministar financija kategorično nije pravo vrijeme za novinarska pitanja. Ja vas molim za malo poštovanje. Mi smo napustili sjednicu vlade da bi vama dali informacije vezane za ove zakone koje trebaju da idu. Sva ta pitanja vezana za Kosmos možete postaviti poslije sjednice vlade, jer ja moram da se vratim na sjednicu vlade zajedno sa njim. Vlada je analizirala situaciju u Kosmosu više puta, između ostalog i danas smo se dotakli te teme. U svakom slučaju resorno ministarstvo radi na tome, bit ćete obaviješteni šta je konkretan i konačni potez, ali moram reći da se razgovara i sa jednim ozbiljnim strateškim partnerom. Pa mislim da vlada treba odgovoriti na pitanje ovim radnicima ovdje i Kosmosu. Šta je sa parama koje je direktor i uprav obećala u decembru mjesecu, a još tih para nema, sad o njima niko ne govori, gdje ste pare nestali? Radnici Kosmosa traže isplatu plata od decembra 2013. dnevnice, isplatu dijela plate za april, maj, juni 2011. juni 2012. uplatu doprinosa za penzijsko osiguranje za posljednjih 7 godina te uplatu zdravstvenog osiguranja.
Direktor preduzeća Kosmos iz Banja Luke Dragan Ilić očekuje da će do kraja mjeseca radnicima ovog preduzeća biti isplaćene dvije plate. Zahvaljujući pomoći Vlade Republike Srpske do kraja mjeseca očekujemo odobrenje kredita od Investiciono-razvojne banke koji ćemo iskoristiti za realizaciju određenih poslova te od njih isplatiti jednu platu, rekao je Ilić. On je istakao da je dio jedne plate već isplaćen od sredstava dobijenih od financijera sa kojim je ovo preduzeće imalo problema. Probudite snove. Kamatne stope su fiksne već od 4,39%. Nova banka za dobra, nova vremena. Prijedorsku regiju posjetio je predsjednik predsjedništva BiH Mladen Ivanić, koji je sa gradonačelnikom Prijedora razgovarao o tekućim ekonomskim, ali i političkim temama. Sastanak gradonačelnika Prijedora i predsjedavajućeg predsjedništva Bosne i Hercegovine imao je dva dijela. U prvom su razgovarali o ekonomskom razvoju grada Prijedora kao vodećeg u sedmoj novoj regiji u Republici Srpskoj, dok su u drugom dijelu razgovarali o odnosima dviju stranaka, PDP-a i DNS-a. Pored nezaposlenosti, problema koja imamo, najviše smo govorili o stvaranju jednog povoljnog ambijenta za investiranje i u Bosni i Hercegovini i u Prijedoru, i ja sam gospodina predsjedavajućeg upoznao sa onim što Prijedor nudi. Vi znate da je Prijedor proglašen kao najpovoljnije poslovno okruženje u jugoistočnoj Europi i u tome smislu sam zamolio da u stvaranju tog povoljnog poslovnog ambijenta u radu predsjedništva sa ambasadorima, sa stranim diplomatama, stranim predstavnicima preduzeća, istakne se Prijedor kao polja za in, da se sa nivoa BiH lakši protok takvih informacija ili investitora prema lokalnim zajednicama napravi. Po riječima Mladena Ivanića, Prijedor je grad koji je u posljednje vrijeme uspio da stabilizuje sebe, ali i kao oslonac za jednu širu regiju. Institucije Bosne i Hercegovine mogu pomoći. Mi naravno ne možemo nametati svoje stavove u kom pravcu Prijedor može ići, ali možemo biti instrument, alatka, sredstvo koje je Prijedor, ali i drugi gradovi u Republici Srpskoj i druge opštine mogu koristiti sopstveni razvoj i za afirmaciju sopstvenih vizija i ideja. U tom kontekstu mi ćemo zaista pokušati, ja ću lično pokušati, da jedan broj predstavnika međunarodnih institucija tokom ove godine dovedem u Prijedor. Pokušat ću zaista učiniti maksimalno moguću afirmaciju Prijedora i u međunarodnim finansijskim institucijama. Ljudi iz Republike Srpske bit će jedni od guvernera bilo u Svjetskoj banci, bilo u Evropskoj banci za obnovu razvoj, bilo u Međunarodnom monetarnom fondu. Preko tih ljudi možemo značajnije afirmisati interes ovog kraja i to je nešto oko čega smo se mi zaista dogovorili. Ja bih volio da nakon 4 godine Prijedor bude jači, da u tome sve bude makar mali doprinos i nas i zajedničkih, institucija u Bosni i Hercegovini. Što se tiče drugog dijela sastanka, o odnosu dvije partije, naglašeno je da, iako su one konkurentne, odnosi su na zadovoljavajućem nivou i takva će se saradnja i dalje nastaviti. Od prošle godine o Gacku se priča kao opštini bez hotela i kafane. Poreska uprava Republike Srpske 27. avgusta stavila je ključ u bravu u objekte preduzeća ugostiteljstvo i turizam. Tog dana i razvoj turizma u Gacku stavljen je na čekanje. Loša privatizacija, čije su posljedice postale očigledne kada je stavljen katanac na objekte ugostiteljstva i turizma, uzima svoj danak. Gacko više nema ni hotela ni motela, tek manji broj privatnih pansiona. Klinje, košuta i bungalovi ostali su pusti, a slučajnog putnika koji svrati u Gacko glava će vjerovatno zaboljeti dok se ne snađe gdje prespavati. Znaju u turističkoj organizaciji ove opštine da im ova situacija kvari sve planove, ali im ostaje samo da se nadaju rješenju. Opština radi sve što je u njihovoj moći da bi omogućila da se krene sa radom, mada sve to teško ide u našoj državi. Evo, nadamo se da ćemo osposobiti te smještajne kapacitete, da će ljudi shvatiti da nije
nije korisno da budu objekti zatvoreni. Sve se svelo na planinarski dom na Lebršniku sa 30 ležaja, zato i ne čudi što su opredijeljeni za razvoj planinarskog turizma, džabegatsku prednost i povoljnog geografskog položaja. Poznato je da je ovaj kraj od Godavina bio na raskrsnici puteva i veliki broj turista prođe kroz naše mjesto. Teško je natjerati nekog da ostane u gradu gdje nema gdje prespavati. 2008. godine u Gacku je zabilježeno 6.000 noćenja, a 2013. 12.000. Danas nije teško napraviti računicu. Nula noćenja i nula prihoda od noćenja. Mi smo ovdje prilično industrijsko bili mjesto, tu nam je termoelektrana Gacko i uvijek smo imali puno ljudi sa strane koji su dolazili, firma radili. Naravno, svi ti ljudi su ostavljali svoj novac u hotelima, spavanja, noćenja. Nama je kao turističkoj organizaciji išla naknada od boravišne takse 70%, gdje smo imali prilično prihoda prošlih godina, ove godine je to svedeno na nulu. Inspektori Poreske uprave zatvorili su sve objekte preduzeća ugostiteljstvo i turizam u avgustu prošle godine na osnovu rješenja o naplati iz pokretne imovine. Od tada se o Gacku priča kao opštini bez hotela, ali i kafane. Dokle će to biti tako? Zavisi od, naravno, Poreske uprave, državne vlasti koja mora nešto uraditi po tom pitanju. Ipak u turističkoj organizaciji Gacka ostaju optimisti. Kažu, ovakva situacija nikome ne odgovara. Prije ili kasnije svi će to shvatiti. Gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić pozvao je vlasnike oko 7.000 bespravno izgrađenih objekata u gradu da do 24. maja podnesu zahtjev za njihovu legalizaciju. Mićić je na konferenciji za novinare rekao da su među nelegalnim objektima tri zgrade, od kojih je jedna u nadležnosti resornog ministarstva. U Bijeljini je nelegalna izgradnja zaustavljena prije 10 godina i najveći broj objekata koji još treba da budu legalizovani su privatne kuće raseljenog stanovništva izgrađene nakon rata, istakao je gradonačelnik Mićić. On kaže da će apelovati da se rok produži, ali da svakako građani što prije trebaju podnijeti zahtjev koji je u Bijeljini besplatan. Mi ćemo u skladu sa zakonom pokušati za kategorije borci, invalidi, porodice poginulih boraca, raseljena lica, izbjeglice, naći načina da kroz zakonsku regulativu omogućimo lakšu legalizaciju i da to puno manje košta. Do sada je podneseno oko 2000 zahtjeva za legalizaciju, kaže načelnik gradskog odjeljenja za prostorno uređenje Igor Ostojić. Mi građanima preporučujemo da podnesu zahtjev, jer oni zahtjev svejedno moraju podnijeti. A naravno da je bitno da se taj zahtjev nalazi u prostorijama našeg odjeljenja. Ukoliko građani ne budu mogli da plate legalizaciju u određenom roku i pribave potrebnu dokumentaciju, mi u odjeljenju nećemo odbijati njihove zahtjeve, nego ćemo sačekati eventualno da budu i stupe na snagu određene pogodnosti za njihovu legalizaciju. Prema njegovim riječima, u interesu je vlasnika nelegalnih objekata i gradske uprave da se u predviđenom roku podnese zahtjev i počne proces legalizacije za koji postoje brojne pogodnosti i olakšice, među kojima i plaćanje na 12 rata. Poslovna zona Aleksandrovac dobila je novog korisnika. Kompanija Kablex BH potpisala je ugovor kojim je predviđena izgradnja novog proizvodnog objekta u kojem će biti zaposleno 150 radnika. Nakon 6 godina kompanija Kablex BH d.o.o. postala je novi korisnik poslovne zone Aleksandrovac. U narednom periodu bit će izgrađena nova poslovna zgrada u koju će biti premještena proizvodnja. Kablex BH je kompanija koja se bavi proizvodnjom kablovske konfekcije i specifično je po tome što je 100% izvozno orijentisana. Novi proizvodni kapaciteti značit će i nova radna mjesta, uvjeravaju u Kablexu. Pa svakako u novo izgrađenom objektu će se zaposliti najmanje 150 radnika, tako da je to značajno povećanje u odnosu na sada, a mnogo više u odnosu na ono što je bilo na početku kada je Kablex startovao sa nekih 10 radnika. Naša je želja da to bude tako da u narednom periodu, nekim drugim fazama, to proširenje bude isto tako značajno kao ovaj put. U opštini Laktaši navode da je ovo krupan iskorak za privredu ove opštine. Podsjećaju da su u prethodnom periodu preduzete brojne aktivnosti kako bi bio stvoren povoljan poslovni ambijent, a samim tim otvoren prostor za nove strane investitore.
Mi znači imamo komunikaciju sa investitorima u principu znači otvorenosti same lokalne administracije, razgovora, dogovora oko mnogih stvari, infrastrukture koju možemo ponuditi sigurno da doprinosi puno razvoju naše opštine. Mi se prije svega bavimo ozbiljno poslom razvoja naše poslovne zone, stvaranjem uslova za razvoj proizvodnih preduzeća i sigurno da to doprinosi tome da se investitor odlučuje za Laktaše. Nadležni u Laktaškoj administraciji obećavaju da će uložiti maksimalne napore kako bi i u budućnosti bio nastavljen pozitivan trend stranih ulaganja u ovu lokalnu zajednicu. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona KN. Nova banka za dobra, nova vremena. Toliko za večeras. Hvala na pažnji i doviđenja.